Četvrta redovna skupština Udruženja građana Cerski marš održana juče u prostorijama mesne zajednice Kamenjak. Na dnevnom redu se našao izveštaj o radu za prošlu i plan rada za tekuću godinu, a izabrani su i novi organi udruženja. Najavljena je i tradicionalna manifestacija Cerski marš, koja se ove godine organizuje u čast jednog od najvećih srpskih vojskovođa, Vojvode Živojina Mišića. Ono što je u ovom momentu najvažnije jeste da će marš ove godine biti održan u nedelju 20. avgusta. Ličnost kojoj je ovaj marš posvećen, čiji život hoćemo da osvetlimo kroz ovaj marš, jeste jedan od najvećih vojskovođa u našoj istoriji, Vojvoda Živojin Mišić. Mi smo do sad, moram da kažem, bili prilično zatvoreni, to jest nismo izašli u neko masovljenje članstva. Jedna od odluka ove skupštine jeste i da se to promeni. Mi ćemo kroz učešće nizu manifestacija, kao što je Noć muzeja i tako dalje, ove godine pozvati prosto sve one mlade ljude koji inače dolaze na marš da postanu i članovi udruženja i da se aktivno uključe u rad koji i kreira ono što je krajnji proizvod, dakle, a to je manifestacija Cerski marš. Cerski marš će se ove godine održati 8. put po redu. Organizatori 20. avgusta, za kada je planirana manifestacija, očekuju više od 2000 učesnika.